U bogatom sportskom ljetu na programima televizije Crne Gore posebno mjesto zauzima spektakl u južnokorejskom Kwangju, svjetsko prvenstvo u vodenim sportovima. Sportska elita u predolimpijskoj godini za medalje, ali i po vize za igre u Tokiju. Prenos skokova u vodi od 12. do 20. jula u prijepodnevnom terminu. Od ponedjeljka direktno vaterpolo utakmice, ne samo crnogorske reprezentacije, već i ostalih grupa i potom mečevi eliminacija. Vrhunac šampionata, finale plivačkih nadmetanja od 21. do 28. jula, svakog dana od 13 do 15 časova. Sve na jednom mjestu, sportski program televizije Crne Gore.